Interes kampanja Luke Maksimovića, odnosno Ljubiše Preletačevića, Belog, oborila je sve rekorde kada su predizborne kampanje u Srbiji u pitanju, saopštila je Agencija za praćenje i analizu medija Clipping. To je rezultat monitoringa aktivnosti predsjedničkih kandidata na društvenoj mreži Facebook, koji je Clipping pratio od 10. do 16. marta. Prema njihovom istraživanju, Vojislav Šešelj je i dalje ubedljivo najpopularniji političar na Facebooku sa 187.953 pratilaca. Za njim slede Aleksandar Vučić sa 135.158 i Ljubiša Preletačević Beli sa 101.599 pratilaca. Na četvrtom i petom mestu rangirane su stranice Vuka Jeremića i Saše Jankovića. Ostali kandidati Boško Obradović, Saša Radulović, Milan Stamatović, Nenad Čanak i Miroslav Parović po broju Facebook pratilaca poprilično zaostaju za prvoplasiranom petorkom. Ako se posmatra rast broja pratilaca, Ljubiša Preletačević Beli je ubedljivo na prvom mestu sa 57.405 novih pratilaca za 7 dana, odnosno skoro 8.000 novih fanova svakog dana, što je nezabeleženo u istoriji višestranačja u Srbiji, navode u ovoj agenciji. I kada je broj interakcija, sviđanja i deljenja postova ili komentara u pitanju, Preletačević je ubedljivo na prvom mestu sa čak 322.000 interakcija za 7 dana. Za njim slede Vuk Jeremić sa 83.300 i Saša Janković sa 70.500 interakcija sa pratiocima.